Bošnjačka djeca u Srebrnici od naredne će sedmice bojkotovati nastavu. Poruči to načelnik Srebrnice Čamil Durakovića, a nakon što je na nastavničkom vijeću u prvoj osnovnoj školi direktor obavijestio nastavnike da će se od sada u rubrici Bosanski jezik pisati jezik bošnjačkog naroda ili bošnjački jezik. Umeđu vremenu, ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine Adil Osmanović zatražio je pomoć od OSCA, Ureda visokog predstavnika, ambasadora i šefa delegacije Evropske unije u našoj zemlji, te srbijanskog ministra vanjskih poslova Ivice Dačića, kako bi se riješili problemi u obrazovanju djece povratnika u Republiku Srpsku. Osmanović u pismo moli Dačića da se on i institucija kojom predsjedava što prije uključuje u rješavanje problema kršenja prava na obrazovanje povratnika u Republiku Srpsku, kako kroz ukidanje takozvane nacionalne grupe predmeta, tako i negiranje bosanskog jezika kao jednog od tri službena jezika u Bosni i Hercegovini i njegovo preimenovanje u takozvani bošnjački jezik. Očekujem od vas da pomognete da djeca povratnici u Bosni i Hercegovini ne gube svoja prava ni ovu školsku godinu. Stoga vas molim za konkretnu pomoć u hitnom osiguranju jednakog prava za obrazovanje kao fundamentalnog ljudskog prava, nacionalne grupe predmeta i prava na jezik za svu djecu povratnike u entitet Republika Srpska u Bosni i Hercegovini. Osmanović, predsjedavajuće moje a navodi da se problem proširio i na druge povratničke sredine u Republici Srpskoj, što predstavlja pojačan pritisak na povratničku populaciju i dodatno otežava i onako izuzetno teške uvjete života povratnika. S obzirom na zakonom propisane nadležnosti Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Ministarstva za civilne poslove, mogu samo apelirati na Ustavom i zakonom nadležne obrazovne vlasti da se pitanje zahtjeva roditelja i djece iz Konjević polja, Vrbanjaca, Kotorskog, ali i drugih mjesta, ne samo u entitetu Republika Srpska, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini gdje su roditelji i djeca nezadovoljni svojim statusom i drugim pravima u oblasti obrazovanja, što prije i trajno riješi. U pismu upućeno Minsku, ministar Osmanović od visokog predstavnika traži da predstavi problem ambasadorima država članica Vijeća za provedbu mira i odbora šefova međunarodnih organizacija na prvim narednim sastancima ovog tijela. Osmanović moli i sve ambasadore kao članove Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira da u okvirima svojih nadležnosti pomognu u rješavanju navedenih problema kako bi bilo ispoštovano jedno od temeljnih ljudskih prava. Umeđu vremenu, nakon Konjević polja, Vrbanjaca i Kotorskog, najave bojkota nastave stižu i Srebrenice. Načelnik Čamil Duraković potvrdio je da je uprava prve osnovne škole u Srebrenici donijela odluku da se u džačke knjižice umjesto bosanskog upisuje bošnjački jezik.